Srpska obara rekord, dužnički. Zaključno sa prošlom godinom, dug Republike Srpske iznosi 5 milijardi i 277 miliona maraka. Naznaka da će zaduženja biti zaustavljena nema, ali ima, mnogi bi rekli, neopravdano samouvjerenih izjava šefa financija u vladi Srpske. Zoran Tegeltija tvrdi da se valutna struktura ukupnog duga može smatrati veoma povoljnom. I ne samo to, kaže i to da Srpska ima još prostora za zaduženja. Za prvi šest mjeseci više 65 miliona servisirali dug nego što smo se zadužili. Ono što je najvažnije za Republiku Srpsku, da Republika Srpska svake godine ima dovoljno prihoda za finansira sve svoje tekuće obaveze. Naše finansiranje dominantno ide za servis prethodnih obaveza iz prethodnog vremenskog perioda, odnosno kredita koji se podizao nekom prethodnom vremenskom periodu. Tegeltijinu matematičku, finansijsku i ekonomsku prognozu podržava i šef SNSD-ovih poslanika u parlamentu Srpske. Radovan Mišković poručuje da se trebamo zaduživati. Po njemu, Republika Srpska spada u manje zadužene zemlje. Mi moramo da donesemo konačnu odluku i da razlučimo sami sa sobom da li mi želimo da kroz kreditna zaduženja i dalje razvijamo Republiku Srpsku, upošljavamo našu privredu i na taj način stvaramo druga materijalna dobra, ili ćemo zaustaviti sva ulaganja pa onda finansirat ćemo iz budžeta onoliko koliko bude para. Problem i jeste u tome što nova zaduženja uglavnom i idu u budžetsku potrošnju, a ne za stvaranje nove vrijednosti. Dok to ne razluče, u SNSD-u će i dalje da porede neuporedivo. Ako jedna Amerika je najzaduženija zemlja na svijetu, onda ne znam kako bi jedna mala Republika Srpska ostvarila bilo kakav investicioni ciklus bez kreditnih zaduženja. Na spoljni dug odlazi preko 3 milijarde maraka. Dug koji se servisira iz budžeta je blizu 2 milijarde. Sve je to navedeno u informaciji o dugu Srpske. Da je samo za proteklih 5 godina javni dug Republike Srpske za više od 1/3 veći nego što je bio u prethodnom vremenskom periodu i da Republika Srpska praktično za tih 5 godina vratila je preko 200 miliona maraka samo kamata na emitovane hartije od vrijednosti. Ekonomske prognoze potpuno su drugačije od onih koje se najavljuju iz vlade Srpske. Struka kaže da je nivo zaduženja iznad normalnog i da nema mjesta za nova, kao što se tvrdi u krovnom ministarstvu. Ovako radeći, ovo je samo praktično isisavanje novca iz, da kažem, budžeta i činjenice da se stvaraju dugovanja koja će neko morati u jednom momentu da plati. Rastu zaduženja Republike Srpske, ali i građana. Prema nekim istraživanjima, čak 73% građana posuđuje novac. Banda napravila i napravila sirotinju i narod ne može nikuda ni rad ni za rad. Čak sam primijetio da više nema ni tako puno golubova kao što ih je bilo. Znači, uveče kad dođete, vidite kako ljudi prevrću po kontejnerima. U prosjeku svaki građanin banci duguje oko 2000 maraka. U situaciji kad imate 240.000 penzionera, 130.000 nezaposleni i ogromnu javnu administraciju koja pojede skoro pola društvenog bruto proizvoda, iluzorno je očekivati da građani mogu da prežive. Koliko su neopravdane izjave ministra financija koji dug smatra veoma povoljnim, najbolje govori podatak da je budžet Srpske u dubiozi. I to toliko je da vlada ne može na vrijeme isplatiti prosvjetnim radnicima prevoz, naknade za rođenje djeteta, smrt člana porodice i mnoga druga dugovanja.